kod Miličkovića oko 11 sati, zatiše pred buru. Teror se nastavlja, ja ću ga izdržati. Do duše, veoma su korektni, još nisu počeli da tuču. Potom je počelo ubjeđivanje. Niko sa mnom nije razgovarao oko moje imovine. Šta je hitno? Hitnost jeste u pitanju. Je li malo? Vođenje radova. Ja se prosto pitan, gdje ste bili 9 godina. Šta ćete vi uraditi danas? Ja molim lijepo, u skladu sa zakonom, oni smo prijatelji uvesti u posjed, jer je donijet zaključak kojim se određuje u skladu sa zakonom, oni smo prijatelji uvođenju u posjed. I on neka traži svoje prava putem suda. Ja plaćam porez 500.000 godišnje. Ne da neko vlada sa mnom da me maltretira, nego da servisira moje potrebe, pa i policija, da čuva moju imovinu. A onda su došli do kapije. Pare, pare na sunce, ne vjerujem vam ništa. A vi ste prevaranti. Možete nam reći šta se čeka? Kola hitne pomoć. Kako ste rekli? Kola hitne pomoć. Zatim je vlasnik zamolio policajce da odu sa njegovog posjeda. Znači, ne možete mi doći u kuću bez naloga. Silu na mene. Ma krivična prijava mu je ka solitet. Nakon vjećanja, ko će sjesti u vruću bagersku stolicu, počelo je rušenje. Evo vam pravna država. Mjesto mogu što da kapcite. Ili u peze. Kapcite mi djecu. Samo pola, aj. Ovo mi radi. Ajmo kameru, ajmo, biš, gdje dođe. Ajmo, trojte da sam rekao, aj. Rebra mi je slomio. Policajac je rebra slomio. Vasilijev stric Momo završio je u bolnici, a Vasilije je uhapšen i protiv njega je podignuta prekršajna prijava. Vrlo ružna slika koju ste svi imali priliku da vidite. Zakon je za sve jednak, procedura je takva, procedura je ispoštovana, mi pokušavamo da napravimo put. Gospodin Miličković iznio niz zaista teških optužbi na račun gradonačelnika, na račun opštine. Kako to komentarišete? Ne bih komentarisao stvarno. Da li je bilo primjene... Gradonačelnik već dovoljno rekao o ovoj situaciji. Da li je bilo primjene sile? Ne, ja nisam vidio. Članovi porodice su ogorčeni. Prinuda, teror, ono što se dešava, to je to. Ovako je okončana višesatna drama u Maslinama, gdje živi još nekoliko porodica koje brane svoja imanja.